I pozdrav svima ljudi, dobrodošli še jedno na mom YouTube kanalu, a mi danas igramo na Minvalgu RPG sam serveru ljudi. Danas vozam ovaj kamion koji je realno predobar i predobro izgleda. Šalim se ljudi, danas vam pokazujem novi sistem na našem serveru, to je, hajmo reći, novi sistem za mafije, to jest naruči ubojstvo. Na nekim serverima postoji Hitman i kod nas isto bio, ali mi smo to malo preuredili. Sad imate komandu, znači naruči ubistvo, naručite na kog hoćete, uložite para, to ubistvo dođe svim mafijama, znači sve mafije mogu da rješavaju to ubistvo. Da vidite znači listu koliko, na primjer ako ste mafija, dođete ispred svoje baze, kucate komanda kako ide my computer, znači m com puter, tu vam pokaže, a tu trenutno ima, no, da ovdje pokaže koliko ima trenutno naručenih pistava i na kog možete da locirate tog igrača s komandom. Mislim da je komanda mfind, e da mfind i locirate igrača na kojeg ima ubistvo. Znači fora je ta, na primjer ako vam neko uzma zonu, vi naručite na neko ubistvo i sve mafije mogu da idu da ubiju tog igrača na zoni, mislim samo njega, što će biti vjerujem veliko rokanje na serveru, bit će znači baš bruka. Još nešto, ako na primjer naručite ubistvo na nekog i taj neko ode rigog sa serverom, kad se vrati to ubistvo će i dalje biti postojeće sve dok ga neko ne ubije iz mafije. Znači ne, i ako igrač umre, mora ga neko ubiti iz mafije da bi se to ostvarilo i da bi dobio taj pare. Pare dobijate u ruke, ja mislim da u ruke, ako ne onda u sef, ali prije da u ruke dobijate. Tako da ono, borite se za sebe i ono, nagovarajte ljude da vam naruču ubojstva. Tako da ono, mislim, po mene to je top sistem, realno, bit će rokanja na zonama, bit će baš pucanja, jer ono, realno ja prvi naručio ubojstvo na nekog igrača, ako znam ko uzma, dao 50k da se on spriječi, jer ja imam 6 miliona. Inače ljudi, Minvalg se otvara uskoro, radimo na updateu, u sljedećem klipu ću vam pokazati još neki update koji smo spremili, tako da ono, vidimo se u nekim od narednih klipova, pozdrav.